Stanje bezbjednosti u Zvorniku ocijenjeno je kao zadovoljavajuće, iako je broj izvršenih krivičnih djela povećan za 5% u odnosu na isti period prošle godine. April u Zvorniku protekao je bez većih problema, bar što se tiče bezbjednosti u gradu. U ovom mjesecu zabilježeno je blago povećanje krivičnih djela i to za 5% u odnosu na isti period prošle godine. Među izvršiocima su 3 maloljetna lica te 8 povratnika. Zbog izvršenja ovih krivičnih djela nadležnim tužilaštvima podnešeno je 48 izvještaja protiv 48 lica, od čega je 8 lica povratnici u vršenju krivičnih djela, dok su 3 lica maloljetni izvršioci krivičnih djela. Od ukupnog broja evidentiranih krivičnih djela po poznatom izvršiocu evidentirano je 37 krivičnih djela, dok su 20 krivičnih djela evidentirano po nepoznatom izvršiocu, a od čega je 12 krivičnih djela rasvjetljeno i dokumentovano. Od ukupnog broja evidentiranih krivičnih djela potpuno je rasvjetljeno i dokumentovano 49 krivičnih djela, pa je koeficijent ukupne rasvjetljenosti iznosi 84,5%, dok koeficijent rasvjetljenosti po nepoznatom izvršiocu iznosi 57,14%. Prema podacima Policijske uprave Zvornik, broj saobraćajnih nezgoda na području koje pokriva ova uprava se počeo smanjivati. Od ukupno 34 saobraćajne nezgode, 10 saobraćajne nezgode je bilo sa posljedicama po lica, što je istokovao prilog prošle godine. Od 10 saobraćajne nezgoda sa posljedicama po licima, bila je jedna saobraćajna nezgoda sa teško povređenim licima, 9 saobraćajnih nezgoda sa lakše povređenim licima, dok u izvještajnom periodu nije bilo saobraćajne nezgoda sa poginulim licima. Povrh toga zabilježene su i 24 saobraćajne nezgode sa materijalnom štetom, dok je u aprilu 2023. godine bilo 30 saobraćajnih nezgoda. Analizirajući uzroke koji su doveli do nastanka saobraćajnih nezgoda, evidentno je da je kao najdominantniji uzrok pojavljuje strana kretanja u 9 slučajeva i neprilagođena brzina uslovima i stanju puta također u 9 slučajeva. U prošlom mjesecu iz saobraćaja je isključeno 99 vozača, od čega je njih 85 bilo pod dejstvom alkohola.